Da saopštim jednu lijepu stvar o kojoj smo razmišljali gospodin Ljevnjajić i gospodin Šulić i ja zadnjih jedno pola godine, ali nismo htjeli to da koristimo, zloupotrebljavamo i bi rekli da to je predizborna kampanja. Čekali smo da sve prođe, da narod kaže svoje. Ja želim da čestitam svim ovim načelnicima, skoro svi su novi na svojim pozicijama. Vidjeli smo da problem građana Pala, a mi želimo zaista da pomognemo i opštini Pale i opštini Trnovo, da je glavni problem opštine Pale vrtić. Jednostavno vrtić nema kapaciteta da smjesti dovoljno djece. I evo danas izlazim sa inicijativom prema načelniku i prema opštini Pale, koju ćemo podnijeti na prvoj sjednici Skupštine opštine, da nam se dodijeli zemlja koja je planirano da se pravi vrtić i da se opština odrekne uređenja i rente. Kompletan vrtić će napraviti Olimpijski centar zajedno s kabinetom predsjednika Republike Srpske i sa našim izvođačima radova, lokalnim firmama Stan Petrović, Megakop, Vajslajt i svi ostali. Znači, kompletan vrtić, ključ u ruke, jedina molba je da se zove Jahorina, Olimpijski centar, kabinet predsjednika i naši prijatelji iz Srbije koji su dolazili ovdje u kampanji i oni će pomoći opštinu Pale, bez obzira ko je načelnik. I volio bi da ovu realizujemo što prije ovu inicijativu, da Pale dobiju vrtić koji će se zvati Jahorina, a kad to završimo, onda ćemo jedan sličan, ovako veliki projekat strateški uraditi i u opštini Trnovo. Ovo je za mene novina, ali obradovao me s ovom inicijativom. Što se tiče opštine Pale, na prvoj skupštini, na osnovu njihovog zahtjeva, odredit ćemo lokaciju vrtića i dodijeliti zemljište, naravno uz ugovori i sve ono što će biti obavezujuće i za nas i za njih. I želim da se zahvalim i Olimpijskom centru i vladi Republike Srpske i gospodi iz Srbije, koju je gospodin Elijak spomenuo, jer to je sigurno jedan od najznačajnijih projekata za opštinu Pale, jer svi znamo da nedostaje mjesta u trenutnim vrtićima u Palama. Hvala još jednom.